Puști. Hai să vedem. Adele, vine. Dă-te din pile, cu. Uite că l-a luat, vine. Polaco. Sedi. Ne. Sedi. Mali, zvuster, dečko. Sedi. Na ovo ćeš se učiti. Sedi. I traži. Bravo, krati. Počine. Sedi. Ko neće? Ko neće? Šta neće? A ne da pusti. Što? Ko pokojni džonki. E, bio buda. Svoje vrste. Ali... Pusti ga, ne traži. Idemo, traži. Traži. Jel ovo prvi put sad radiš kje? Da, evo. Jel te slušaj kje? Nek sad saš da vidiš, kad nađe drugu, ako ne nađe, oduzmo i mi, i plin, i auto. Od ovako kuruza napričam kukice ako ne nađe. Moraš malo kjeru putiti, ne daš žadno da mu staviš. Gdje nam vidim traži. Tako, kad smo mogli. Ne, brzo. Sedi! Sedi! Bravo! Odlično.